Jučer je održana 23. tematska sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona 9. saziva, na kojoj je razmatrana jedna tačka prethodno utvrđenog dnevnog reda, informacija o stanju i zaštiti u oblasti nasilja nad ženama i nasilju u porodici, stanju kriminaliteta u oblasti nasilja nad ženama i nasilja u porodici u Zeničko-Dobojskom kantonu. Sjednica Skupštine zakazana je shodno zastupničkoj inicijativi Behije Kulović, koju je pokrenula u ime 29. zastupnika Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona prema kolegiju Skupštine sa sazivanja i održavanja tematske sjednice na temu zaštita od nasilja u porodici i nasilja nad ženama, stanje kriminaliteta u oblasti nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Kolegij Skupštine jednoglasno prihvatio i podržao održavanje sjednice. Pored zastupnika u raspravi po navedenoj tačci dnevnog reda su učestvovali i pozvani gosti, kao i drugi gosti koji su izrazili interesa za ovu tematsku sjednicu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, na koju je donesen zaključak kojim se prihvata informacija o stanju i zaštiti u oblasti nasilja nad ženama i nasilju u porodici, stanju kriminaliteta u oblasti nasilja nad ženama i nasilja u porodici, te predlažu i nalažu određene mjere i aktivnosti u cilju prevencije, smanjenja slučajeva nasilja nad ženama i nasilja u porodici i nasilja u školama, te pomoći žrtvama nasilja kao i adekvatnom sankcionisanju počinioca nasilja i pooštravanja kaznene politike. Doneseni zaključak sadrži 40 tačaka. Za realizaciju navedenog mora biti uključena šira društvena zajednica koja obuhvata i vladin i nevladin sektor.